Vlada je za ekonomski oporavak regije Srebrenica izdvojila 1.400.000 maraka, a ta će sredstva uglavnom biti utrošena za otvaranje novih radnih mjesta i podršku malim i srednjim preduzećima u Srebrenici. Nikšić se sastao i sa predstavnicima građanske inicijative Glasaću za Srebrenicu, kojima je dao punu podršku u njihovom zalaganju za preregistraciju Srebreničana. Smo mi napravili u federalnoj vladi nekoliko inicijativa, nekoliko akcija kojim pokušavamo da stvorimo perspektivu da ljudi koji su vratili Srebrenicu mogu opstati i ostati u Srebrenici na način da imaju egzistenciju. I u tom pravcu smo preko razvojne banke, federacije i u saradnji sa privrednim subjektima koji to žele i mogu pripremili nekoliko projekata.